Imali smo dvije procedure. Prvo je tražio bi Adrian Vuksanović i zamolio sam ga da je ne koristi. Pa onda posle toga sam imao i proceduru od poslanika Knežević. Izvolite, poslanice Knežević, posle toga možete i vi. Nisu ni jedna ni druga strogo proceduralne, ali sam shvatio da žele... Ja mislim da je ovo za vaše dobro da vam saopštim, pa vi kako god hoćete. Nisu strogo proceduralne, ali Gospodine potpredsjedniče Skupštine, kao što vam je poznato, ja sam danas bio u apelacionom sudu gdje je trebalo da se održi ročište vezano za naše žalbe povodom takozvane presude za takozvani državni udar. Bio sam tamo nekih sat vremena. Prije 20 minuta u medijima se pojavila vijest da je sudija apelacionog suda Ramo Striković inficiran koronavirusom. Znači, mene niko nije obavijestio u sudu, niti imam bilo kakva saznanja da li su službenici policije, obezbeđenja, sudije, višega ili apelacionog suda imali bilo kakav kontakt sa tim gospodinom. I ja očekujem od vas da zatražite informaciju od Instituta za javno zdravlje, od nacionalnog koordinacionog tijela, jer ovo što se, ako se potvrdi tačnim, dogodilo u apelacionom sudu, je direktno ugrožavanje našeg zdravlja i pokušaj da se onemogućimo da učestvujemo u izbornoj kampanji kroz različite forme djelovanja i očekujem također da se predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica izjasni da li je korona ušla u crnogorske sudove i uprkos tome se po hitnom postupku ovdje sudi liderima Demokratskog fronta.